Fudbalski klub Radnički 1923 podržao je humanitarnu akciju za Minjinu šansu, koja za cilj ima prikupljanje finansijskih sredstava za lečenje naše jednogodišnje sugrađanke Minje Matić. Tako su fudbaleri kragujevačkog prvoligaša pre početka današnje utakmice sa Zemunom obukli majice sa likom male Minje, a potom zajedno sa fudbalerima protivničke ekipe razvili transparent sa apelom za pomoć našoj teško oboleloj sugrađanki. Rezervni igrači 1 Dejan Davidović, 4 Dušan Jovančević, 11 Mitar Milanović, 44 Filip Petrović, 88 Filip Pavlić i 96 Rakinja Bosanac. Fudbalski klub Radnički danas nastupa u sledećem sastavu: 22 Lazar Rajičević, 9 Slađan Nikodijević, 10 Stevan Kovačević, kapiten ekipe, 11 Vladimir Ćirović, 17 Aleksandar Varjačić, 20 Mateja Dukić, 23 Ognjen Ilić, 25 Miloš Vidović, 27 Radovan Avram, 35 Stefan Filipović i 70 Marko Mirić. Teže nego što se to očekivalo, fudbaleri Radničkog 1923 došli su do trijumfa u susretu sa mladom i borbenom ekipom Zemuna. Epitet junaka utakmice poneo je Vladimir Ćirović, koji je sa dva pogotka doneo veliki preokret i pobjedu našem timu. Emotivno i fizički ispražnjeni nakon kupa utakmice sa Javor Matisom u sredu, Crveni danas nisu bili na visini svojih mogućnosti, mada su bili dominantan rival tokom svih 90 i kusur minuta. Nedostao je taj završni pas u protivničkoj trećini terena, a i kada bi igrači Radničkog došli do povoljne situacije pred golom rivala, nisu uspevali da je realizuju. Mlada ekipa Zemuna je od samog starta utakmice bila fokusirana na odbranu svog gola uz povremene izlete na protivničku polovinu terena, i to uglavnom prilikom tranzicije. I zaista, Zemunci su se pokazali kao jedna izuzetno disciplinovana i neugodna ekipa i malo im je nedostajalo da nakon kabela skinu u glavu još jednoj ekipi iz vrha tabele. Crveni su od prvog minuta počeli da pletu mrežu oko gola svog rivala. Tako se već u trećem minutu, posle prodora Mirića po levoj strani, Ćirović našao u idealnoj prilici pred golom Zemunaca, ali je loše reagovao i poslao loptu preko gola. Dugo će se prepričavati situacije s 10. minuta utakmice, koja zaista ima potencijal da se nađe u rubrici Verovali ili ne, ili u nekoj od video kolekcija fudbalskih gafova. Štoper Kragujevčana Miloš Vidović pokušao je da vrati loptu svom golmanu Lazaru Rajičeviću, koji očigledno to nije očekivao i samo pogledom je mogao da je isprati kako prelazi gol liniju. Zaista retko viđena, ali ne i unikatna situacija na terenima Prve lige Srbije ove sezone. Naravno da je ovaj pogodak poremetio ritam igre Crvenih, koji su nakon primljenog gola izgubili strpljenje i mirnoću u pasu. Mogli su gosti u 27. minutu da dupliraju prednost, ali udarac Lazarevića glavom završio van okvira gola. Samo minut kasnije, tika taka na šumadijski način, ali ispred Mirića, loptu pokupio golman Zemuna Pejović. Potom su šansi pred protivničkim golom još jednom našao Ćirović, ali je izblokiran u posljednjem trenutku. Posljednju priliku u prvom delu utakmice imao Nikodijević, koji nije uspeo da iskoristi poklon odbrane Zemunaca. Najbliži izjednačenju četa Aleksandra Linte bila je u 47. minutu, kada je Miloš Vidović posle povratne lopte Vladimira Ćirovića pogodio stativu. Tri minuta kasnije Avram je pokušao da uposli Ćirovića, ali su defanzivci Zemuna dobro odreagovali. Kako se utakmica bližila završnici, tako su Crveni sve više pojačavali pritisak i držali gostujućeg čuvara mreže Pejovića u šahu. Sa druge strane, Zemunci su vrebali priliku da iz brze tranzicije dođu do drugog pogotka i tako zapečate sudbinu domaćina. Upravo se nakon jedne takve akcije Milanović našao u prilici za udarac, ali nije bio dovoljno precizan.
Konačno, Crvenima je svanulo u 81. minutu. Avram je ubacio loptu sa desne strane, ona pogodila Ćirovića u rame i prevarila Pejovića za izjednačenje 1-1. I kada je delovalo da je podela bodova gotovo izvestan ishod današnjeg duela na Čikadači, Vladimir Ćirović u dubokoj sudijskoj nadoknadi vremena postiže svoj drugi gol na utakmici i donosi pobedu našem timu. Kontrolisali smo igru, nismo pravili neke šanse ili jesmo, ali nismo dali go. Drugo poluvreme smo počeli kako smo završili prvo, imali smo 2-3 šanse na početku poluvremena, teško ih je bilo probiti, moramo da odamo priznanje i Zemunu, međutim na kraju mislim da je pobeda zaslužena. Imamo žal za tim bodom, mislim da smo ga zaslužili. Ne računajući Đalovića i Milovića, moj najstariji igrač je 2001. godište, najstariji igrač. Ostavili su taj voljni moment i želju na terenu i zbog toga mi je onako žao što nismo uzeli barem bod, jer u svakom slučaju, kažem, po igračkom kvalitetu mislim da će Radnički u svakom slučaju ući u Superligu. Kragujevčani su iskoristili kikseve najbližih pratioca Kabele i Borca i sa nova tri boda dodatno su učvrstili na čelu tabele. U narednom 13. kolu fudbalere Radničkog očekuje gostovanje Loznici.